Srednja škola Brus dobila je nedavno na poklon solarnu pametnu klupu za punjenje baterija mobilnih telefona i laptopova donacijama bruskih privrednika, rekla je direktorka ove škole Vesna Marinković. Donacijom privrednika naše opštine koji su putem projekta Solarno buđenje Srbije u saradnji sa firmom LED iz Bajine Bašte omogućili postavljanje solarne klupe u dvorištu naše škole. Pored praktičnog, prevashodni cilj projekta jeste promocija upotrebe obnovljivih izvora energije, u ovom slučaju sunca, i podizanje svesti kod svih o potrebi očuvanja i zaštiti životne sredine. Postavljanjem solarne klupe u dvorištu naše škole pridružili smo se mnogobrojnim ustanovama obrazovanja, domovima zdravlja i opštinama u Srbiji koje su realizovale ovaj projekat. U ime učenika i profesora, direktorka Marinković zahvalila se privrednicima na pomoći u realizaciji projekta Solarno buđenje Srbije, a flajeri sa nazivima donatorskih firmi nalaze se na tabli solarne klupe.